Pančevačka muzička grupa Butch Cassidy nastupit će u Pirotu 11. avgusta na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva. Koncerte se realizuju u okviru Pirotskog kulturnog leta, a u organizaciji Udruženja građana Ternipe. Tim povodom danas je održana konferencija za novinare u svečanoj sali Gradske uprave Pirot. Prosto smo shvatili da negde potrebe mladih su različite u našem gradu. Imamo onih koji vole rock muziku, one koji vole narodnu muziku, radimo i na negovanju etno muzike, pa tako smo odlučili da ove godine organizujemo upravo i taj koncert. Ono što je važno da kažemo za ovu grupu jeste da je grupa Butch Cassidy grupa iz Pančeva, koju čine dvojica muzičara, gitarista i bubnjar. I oni su, da kažemo, jedan novi bend koji je i te kako u usponu, jer su nastupali na različitim festivalima širom Evrope i naravno u Srbiji, jedan od najznačajnijih festivala, naravno Exit. I eto, negde smo imali zadovoljstvo i čast što su oni prihvatili naš poziv da upravo dođu da gostuju. A zašto baš da gostuju u našem gradu i kada? Gostovaće u stvari 11. avgusta, kao što sam rekla, na otvorenoj sceni našeg grada, zato što je 12. avgusta u stvari Dan mladih. Udruženje građana Ternipe organizuje i tradicionalnu kulturnu manifestaciju u Romi svome gradu, koja će biti održana 12. avgusta na Omladinskom stadionu. Pored toga, ovog leta u planu je organizovanje i ulične akcije u okviru projekta Uključi se, participiraj, volontiraj i kreiraj.